Da nije epidemije virusa korona, danas bi na Novosadskom sajmu bio otvoren 88. Međunarodni poljoprivredni sajam. Umjesto toga, četvorodnevne manifestacije Dani poljoprivrede omogućit će poljoprivrednicima da putem aplikacije expoonline.rs dobiju željene informacije. Mislimo da će nam ovo sve što smo danas napravili, što smo otvorili, što će trajati naravno 4 dana, omogućiti da plasiramo sve informacije prema poljoprivrednicima o tome šta pokrajinski sekretarijat, grad Novi Sad, Republičko ministarstvu, koje su subvencije, kako doći do sredstava, a i sa našim izlagačima smo se dogovorili da ipak za ovaj period ovog trajanja, ovak 4 dana poljoprivrede, dobijamo određene, kažemo, popuste. Ova manifestacija je prilika da se predstave subvencije grada Novog Sada, koji svojim merama pomaže poljoprivredne proizvođače. Krenuli smo pre par godina sa novim merama i mladi poljoprivrednici. Od ove godine krećemo sa podrškom preradi na poljoprivrednim gazdinstvima u sve ono što smo i pre radili, po čemu jesmo prepoznati, organska proizvodnja i podrška proizvodima sa zaštićenim geografskim poreklom. Nadam se da će doprineti da se razvija poljoprivreda pre svega u prigradskim naseljima grada Novog Sada. Otvarajući dane poljoprivrede, resorni pokrajinski sekretar istakao da ovaj sekretarijat treba da bude servis domaćim poljoprivrednicima. U ovom trenutku, kao što sam ja na otvaranju istakao, 1 milijardu dinara opredeljene za subvencije ka poljoprivrednim proizvođačima. Naravno, postoje i druge aktivnosti koje se finansiraju od sekretarijata za poljoprivredu, kao što je uređenje kanalske mreže, 247 miliona dinara, koje na indirektan način doprinesi rastu poljoprivredne proizvodnje. Pokrovitelj ove agrarne manifestacije je Ministarstvo poljoprivrede, koje je u ovoj godini udvostručilo izdvajanje za poljoprivrednike. Na danima poljoprivrede učestvuje 80 izlagača, a zemlja partner je Češka, koja će učestvovati i na poljoprivrednom sajmu koji se održava od 18. do 24. septembra, čiji će sponsor i ove godine biti Generali osiguranje Srbija.